Zagreb tek počinje zbrajati štetu nakon potresa i razmatrati načine na koji će se ona sanirati. Jedan od problema koji je postao vidljiv posljednjih dana jest pitanje opskrbe plinom vezano ponovno za dimnjake u Donjem gradu. U jednom trenutku, naime, zagrebački dimnjačari odlučili su proglasiti sve dimnjake u starom dijelu grada tehnički neispravnima. Povuklo je to za sobom brojne dodatne probleme za hrvatske građane. Inače, mi smo htjeli o ovoj temi razgovarati i sa zagrebačkim dimnjačarima, no njihov šef poručuje odjednom da više nije spreman davati izjave za medije. No zato je s nama Tomislav Mazal, predsjednik uprave gradske plinare. Dobar vam dan, dobro nam došli i hvala što ste se odazvali na naš poziv. Dobar dan, Domagoj, vama i gledateljima. Je li bilo propusta u postupanju vezano za opskrbu plinom građana koji su stradali u potresu i ako jest, tko je kriv? Ja odgovorno tvrdim da nije. Dakle, Gradska plinara Zagreb je pola sata nakon potresa već prvu obavijest našim sugrađanima dala i na Radio Sljemenu i na web stranici Gradske plinare sa upozorenjem da ukoliko osjete miris plina ili ukoliko vide oštećenja na građevinama, na dimnjacima, da preventivno odmah zatvaraju plin na glavnom ventilu na ulasku u zgradu. Od tog trenutka Gradska plinara Zagreb, iako i mi radimo u ovim uvjetima epidemije koronavirusom, dakle, mi smo digli sve postojeće ekipe i krenuli smo, dakle, sa preventivnim akcijama na sve pozive u dispečarski centar koji su dolazili od naših sugrađana. Prvo, da riješimo ovaj problem generalno vezan za one zgrade, prije svega u kojima su preventivno, pokazalo se poslije možda i zbog panike, nervoze, nepotrebno zatvarali plinske instalacije. Kada očekujete da će vaši ljudi biti u stanju pregledati sve instalacije koje su zatvorene u gradu pa da bi se plin pustio svima? Pa mi smo to što se tiče Gradske plinare Zagreb, mi smo to mogli već od nultog dana krenuti raditi. Međutim, ono što bih ja volio ovom prilikom napomenuti, dakle, da onaj problem koji postoji u vezi ove situacije, on nije od jučer, on traje godinama i godinama i GPZ, ali 35 drugih distributera plina u Republici Hrvatskoj upozorava, dakle, na zakonske nedorečenosti i na jednostavno neusklađenost zakonskih propisa, gdje se velika odgovornost stavlja na distributera plinom što se tiče sigurnosti same opskrbe. Možete li pojasniti gledateljima što konkretno plinara sada traži da se promijeni u zakonskom okviru kako bi se vama olakšao rad? Dakle, mi tražimo samo jedino ono što postoji u svim zemljama Europske unije, to jest da se makne ono što ne postoji u jednoj zemlji Europske unije. Dakle, operator distribucijskog sustava, u ovom slučaju Gradska plinara Zagreb, ne može biti odgovorna za sastavne dijelove građevine kao što su plinske instalacije u zgradi i dimnjaci, koji su sastavni dio građevine. Zakonom o gradnji je to definirano i Zakonom o zaštiti od požara je definirano da su vlasnici građevine odgovorni za te instalacije, uključivo i dimnjake u svojim zgradama ili obiteljskim kućama. Međutim, Zakonom o zapaljivim tekućinama i plinovima ta odgovornost je prebačena na operatora distribucijskog sustava, to jest na Gradsku plinaru Zagreb. Dakle, taj problem postoji već godinama i mi na njega upozoravamo, jer bez, dakle, onda i u ovom slučaju atesta dimnjaka, mi nismo u mogućnosti na siguran način pustiti plin u sustav. Ima li povratne informacije sa državne razine? Pa ja vjerujem, evo, mi ćemo danas, dakle, i prekjučer smo najavili putem kriznog stožera grada Zagreba, dakle, ići ćemo sa hitnom inicijativom za izmjenu ne samo tog jednog, dakle, za uštimavanjem, rekao bih, zakonskih propisa, jer je sve to već negdje navedeno. Mi s te pozicije imamo podršku i Hrvatske stručne udruge za plin, imamo podršku i Hrvatske gospodarske komore, imamo podršku svih kolega distributera, jer vjerujemo da će se na taj način i ova situacija u budućnosti otkloniti. Gospodine Mazal, je li netko pokušao loviti u mutnome na teret građana koje je snašla ova nevolja? Naime, mnogi građani su se žalili da ih dimnjačari forsiraju, da sada pređu na novu, puno skuplju tehnologiju umjesto da naprosto provjere i eventualno poprave svoje dimnjake.
Pa ja zaista ne mogu to komentirati, ja mogu samo odlučno demantirati da to ima ikakve veze sa operatorom distribucijskog sustava, u ovom slučaju GPZ-om. Dakle, GPZ apsolutno ne uvjetuje ni tipove bojlera, ni tehničku strukturu dimnjaka. Dakle, mi s tim nemamo nikakve veze. Međutim, ono što je činjenica i što postoji je da od 2007. su izmijenjeni tehnički propisi za izgradnju dimnjaka, a već od 2013. Europska komisija je donijela uredbu o ekološkim trošilima i na taj način uvela da se isključivo mogu koristiti u novim, dakle u novim instalacijama, novim izgradnjama ekološki bojleri, u ovom slučaju kondenzacijski bojleri. Međutim, nigdje se ne navodi da se, ukoliko se radi o uporabljivim trošilima, ukoliko se radi o uporabljivom dimnjaku, da se to ne može nastaviti koristiti. Upravo sam to htio pitati, vrag je u detalju. Dakle, Europa traži da kad se grade nove instalacije ili zamjenjuju one koje više nisu ispravne, pređe na novu tehnologiju. Međutim, nigdje, kao u Hrvatskoj, čini mi se, nije bilo prisutno forsiranje građana da krenu u investicije koje bi onda bile lukrativne upravo za službe koje ih forsiraju na tu investiciju. Pa kažem, evo, zaista ja u taj dio ne mogu ulaziti. Činjenica jeste da su propisi u tome nedorečeni, dakle da su ostavili se, da su takozvani turbo bojleri zabranjeni. Njih ne možete recimo danas više ni kupiti u slobodnoj prodaji, pa to je recimo najveći problem, jer oni nisu ni relativno stara tehnologija i vi imate situaciju kod tih turbo bojlera da ukoliko vama se pokvari, vi ne možete zamijeniti bojler ukoliko svi susjedi koji su na istoj vertikali u isto vrijeme ne mijenjaju, iako njima bojleri sasvim uredno rade. Dakle, to je jedan problem koji mi upozoravamo. Isto tako, mi imamo, naš kolega iz GPZ-a je bio u više navrata u Briselu, tražili smo izuzeće iz te direktive, međutim, evo, do ovog trenutka se to nije dogodilo. Još jedna stvar, gospodine Mazal, situacija u kojoj nam svjedoče građani, a to je da im se dogodilo da im se dimnjačari pojave u zgradi i zatvore dovod plina zbog recimo samo jednog stana koji koristi dimnjak, a ostali stanovi na taj način ostanu bez pristupa plinu, iako oni zapravo dimnjake ne koriste i njihove instalacije nisu ugrožene. Vi ste najavili, ako se ne varam, da će se i tu promijeniti pristup. Pa mi smo tu promijenili pristup već u zadnja 2-3 dana. Dakle, mi smo na vlastitu odgovornost, rekao bih, odlučili da ukoliko nam se omogući ulazak u sve stanove u zgradi i da ukoliko možemo plombirati trošila ispred tih oštećenih dimnjaka, da smo onda u mogućnosti pustiti plin u one stanove koji koriste te takozvane fasadne bojlere. Imate li povratnu informaciju koliko je u ovom trenutku građana grada Zagreba još uvijek bez pristupa ovom energentu i koliko je građana direktno pogođeno još dodatno ovom bizarnom kafkijanskom situacijom u kojoj su se našli između dimnjačara, europskih propisa, nacionalnih propisa? Pa ja nemam taj točno podatak u kategorijama. Ja mogu govoriti isključivo, to se mijenja, ali trenutno varira negdje otprilike 7000 korisnika. Danas mi nemamo priključenih na distribucijski sustav, što je nama naravno veliki problem, jer mi živimo od tog prihoda. Gradska plinara Zagreb živi od distribucije toga i dakle nama je apsolutno u interesu da svi naši sugrađani što prije počnu trošiti plin, ali naravno da ga time potroše na siguran način. Ono što bi ja iskoristio ovdje priliku reći, dakle, da za razliku evo od ove priče koje mi imamo o dimnjacima, Gradska plinara Zagreb je u zadnjih 10 godina svojom inicijativom i svojom upornošću, rekao bih, i prisilala upravitelje zgrada i stanare da kompletno se na Donjem i Gornjem gradu izmijene plinske instalacije. Dakle, i Donji grad imaju nove unutarnje plinske instalacije, što se u ovom potresu pokazalo izvrsno, jer ni u jednom trenutku od potresa nismo imali ni jedno curenje plina.
Mogu posvjedočiti evo iz osobnog primjera da ste nas prisilili prije nekoliko godina da promijenimo te plinske instalacije i doista, dakle, ni mi novinari nismo uspjeli pronaći primjer gdje bi to bilo disfunkcionalno. U ovoj situaciji, međutim, gospodine Mazal, meni je jasno da vi inzistirate na tome da naglasite gdje staje vaša odgovornost, da počinje odgovornost drugih u ovom sustavu, bilo da je to dimnjačarska služba koja, podsjetit ću još jednom i ponoviti, nije spremna odgovoriti na naša pitanja ako smo ih zvali da dođu u emisiju, a s treće strane država, u sredini su građani. Možete li uopće neki vremenski okvir dati u kojem bi se stvari, odnosno propisi, prilagodili sada hitno da se te stvari počnu rješavati? Pa jesu li to dani, jesu li to nažalost tjedni? Pa što se tiče korisnika, dakle, koji imaju, kojima je stanje dimnjaka jednako kako je bilo prije potresa, dakle, mi te sve građane priključujemo na plin, evo, svakodnevno, i vjerujemo da ćemo u narednim danima uspjeti osigurati opskrbu plinom tih sugrađana. Međutim, što se tiče građana kojima su uništeni i urušeni dimnjaci, nažalost, dok se ti dimnjaci ne saniraju, distribucija plina neće biti moguća u tim. S time da, ispravite me ako krivo vas sada citiram, ali ili potvrdite ako je točno, s time da što se plinare tiče, vi ne inzistirate na kondenzacijskom bojleru i dimnjaku, nego da se dimnjak dovede u stanje ispravnosti na način na koji je bio ispravan prije potresa. Tako je. Dakle, mi apsolutno, još jednom kažem, nemamo nikakve veze ni sa tipovima bojlera, ni sa dimnjakom. Dakle, dimnjaci su sastavni dio građevine, uređeni zakonom o gradnji. Dimnjačari su uređeni zakonom o komunalnom gospodarstvu. Dakle, mi jednostavno pod tim nemamo nikakvu ingerenciju, ali ponavljam, zakon o zapaljivim tekućinama i plinovima, svu odgovornost od ulaska plina u zgradu do izlaska iz dimnjaka prebacuje na Gradsku plinaru u Zagrebu, ali i na svi ostale distributere u Republici Hrvatskoj. Gospodine Mazal, hvala vam na dolasku u našu emisiju, hvala vam na pojašnjenju i informacijama koje su, vjerujem, vrlo važne brojnim građanima u Zagrebu koji nas sada gledaju. Hvala vama.